Mada su, mogu treći malo ovi Đoković, teško. Sigurno. Uf. Naši ljudi to sve doživljavaju na emociji, a kad uđeš u posao, au. Da. Ciganija poprilično, mogu treći. Tako, a? Oni saradnici njihovi to. Ja sam onda izgubio ono u polofinalu. Četvrt finale. Četvrt. A mi sve baziramo. Ovaj snimak izazvao je pravu buru u javnosti. Dok jedni smatraju da je Milorad Dodik, predsjednik Republike Srpske, iz duše rekao ono što misli, drugi ove riječi smatraju sramotnim i teškom uvredom porodice Đoković. Treći se pak ne slažu s tim da je snimak koji je nastao prije početka emisije u neformalnom razgovoru uopšte trebao da ugleda svjetlost dana. Nakon objavljivanja snimka oglasio se Dodik koji kaže da se Radiotelevizija Srbije, djelujući iz zasjede, iz njima znanih razloga, odlučila na krajnje neprofesionalan način da djeluje u formi sa Čekuše i time poljulja njegovo inače visoko povjerenje u tu nacionalnu medijsku kuću. Gostujući u sinoćnjoj emisiji Oko RTS-a iznio sam svoj stav o svim postavljenim pitanjima. Otvoreno, jasno, precizno kao i uvijek. Moj odnos prema voditelju emisije Gorislavu Papiću ostaje pun poštovanja i uvažavanja. Porodica Đoković je časna, ali izložena raznim neprijatnostima i podmetanjima od onog dijela Srbije koje ne može da im oprosti uspjeh. Dodik kaže da se iz dijela koji se pojavio na društvenim mrežama, a koji je dio kratkog razgovora sa voditeljem Papićem pred sam početak snimanja emisije, jasno vidi da govori o pojedinim članovima tima koji nisu bili na visini zadatka, ni u pripremi, ni u toku turnira. Žao mi je što sam ovim povodom doživio razočarenje u RTS. Nastavit ću da poštujem i uvažavam uspjeh neponovljivog Novaka Đokovića i da kao i do sada poštujem i cijenim njegovu porodicu. Završit ćemo sve dogovore u vezi sa turnirom Srpska Open. Drago mi je što sam upoznao menadžerske i rukovodeće sposobnosti Đorđa Đokovića i ostajem veoma zahvalan na činjenici da je turnir ove godine održan u Banja Luci. Izvinjavam se ako je spekulativni prikaz na mrežama povrijedio članove porodice Đoković. Mene jeste. Hvala RTS-u za moju neprospavanu noć. Ne mogu da vjerujem da su to uradili na ovako gnusan način. U porodici Đoković danas nemaju komentara. Radiotelevizija Srbije najavljuje, kako kažu, internu istragu o ovom kriminalnom činu. Kažu da je snimak ilegalno izašao u javnost i pozivaju i MUP Srbije i Bezbjednosnu informativnu agenciju da utvrde na koji način je fragment neformalnog razgovora predsjednika Republike Srpske dospio u javnost. Signal je u cjelini bio propušten i Radio Televiziji Republike Srpske, zbog čega se nadamo i reakciji MUP-a Republike Srpske. Radio Televizija Srbije će sprovesti internu istragu o ovom kriminalnom činu i o tome će da obavijesti javnost. Podsjećamo, Đoković je prošle sedmice učestvovao na teniskom turniru Srpska Open koji je organizovan u Banja Luci.